Sud Bosne i Hercegovine, general Savčić ide u pritvor do kraja suđenja za Srebrenicu. Sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine nije održana, Dodik nije učestvovao. Drama na putu Trebinje-Bileća, bukti i požar uz magistralu. Nastavljeni radovi na izgradnji biciklističke staze, osvjetljen tunel u Policama. Dobar dan, ja sam Ivana Mirdinja, a vi gledate vijesti u 16:30. Sud Bosne i Hercegovine odredio je pritvor do kraja suđenja Milomiru Savčiću, predsjedniku Boračke organizacije Republike Srpske, optuženom za genocid u Srebrenici. Pritvor može trajati do kraja suđenja, s tim da će se svaka dva mjeseca raditi kontrola pritvora. Naravno, postoji i mogućnost žalbe, kazao je za Radio Slobodna Evropa Miodrag Stojanović, Savčićev branitelj. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo je pritvor za Milomira Savčića na ročištu u ponedjeljak 9. avgusta. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da odluka suda BiH o određivanju pritvora predsjedniku Boračke organizacije Milomiru Savčiću nema nikakve veze sa pravom i pravdom i da služi isključivo za zastrašivanje Srba. Apsolutno, njihova odluka ide u prilog onih koji će usložiti dodatnu situaciju u Bosni i Hercegovini, dovesti do potpunog otklona od suda, tužilaštva, odbacivanja njihovih, što da se ja zalažem već duže vrijeme. Dakle, mala istorija, sud i tužilaštvo u Bosni i Hercegovini su vanustavne institucije, u Ustavu Bosni i Hercegovini njih ne. Boračka organizacija Republike Srpske saopštila je da je određivanje pritvora predsjedniku Borsa prelilo zadnju kap strpljenja prema najvišim sudskim institucijama Bosne i Hercegovine, te da će se nakon konsultacija sa najvišim rukovodstvom organizacije odlučiti o daljim koracima. Ako je danas postojala iskra nade o pravičnom suđenju generalu Savčiću, ona se istopila i pretvorila u plamen otpora prema najvišim sudskim institucijama Bosne i Hercegovine, navedeno je u saopštenju. Iz Borsa pitaju da li će se pod pritiscima zatvoriti istorijska čitanka od 1992. do 1996. godine o časnoj borbi srpskog naroda za slobodu i otadžbinu Republiku Srpsku, kao i da li se poslije ovakvog suđenja mora tražiti pravda na nekim drugim mjestima ili da se bar jedanput povjeruje u pravičnost i jednakost pred sudovima. Da li je general Savčić imao bar jednu jedinu šansu koja se zove borba za pravo slobode ili mora u kazamatima čekati pravdu, zapitali su borci. Iz ove organizacije pitaju da li je krajnje vrijeme da sudske institucije saslušavaju časnog generala pa da mu presude. Moramo li ponavljati istorijske greške i čekati da nam presude kao onima u Prebilovcima, Starom Brodu, Jadovnu, Gradišci, Kozari i Svetom mjestu Kragujevcu, navedeno je u saopštenju. Sud Bosne i Hercegovine odredio je pritvor generalu Milomiru Savčiću zbog kršenja mjera zabrane u njegovim istupima u javnosti, a njegov advokat Miodrag Stojanović najavio je žalbu na ovu odluku. Iz kabineta srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine oštro su demantovali informaciju da je održana telefonska sjednica ovog tijela, ističući da je to još jedna laž očigledno plasirana s ciljem pokušaja razbijanja srpskog jedinstva u Republici Srpskoj. Ogromni požar izbio je na putnom pravcu Trebinje-Bileća, a vatra se spustila do magistrale. Požar je izbio u reonu sela Orah. Vozači javljaju da je prizor jeziv, mnogi su okrenuli nazad svoje automobile jer ne smiju proći od ogromnog plamena i dima. Nekadašnji željeznički tunel koji spaja dva najveća trebinska naselja, Police i Goricu, osvjetljen je sa 47 svjetiljki i u narednom periodu služit će isključivo kao biciklističko-pješačka staza. Gradonačelnik Ćurić je istakao da je osvjetljeno oko 370 metara tunela, te da je u toku uređenje njegove podloge.
Prije svega bi da se zahvalim svim učesnicima u ovom projektu. Najveća zahvalnost znači timu gradske uprave zajedno sa razvojnom agencijom koji su napravili ovako jedan značajan projekat u saradnji sa biciklističkim klubom Vučni zub. Sredstva od 50% su odobrena od UNDP-a i USAID-a preko projekta Via Dinarica, tačnije 17.000 konvertibilnih maraka je učešće iz tog projekta od strane UNDP-a i USAID-a, a 17.000 konvertibilnih maraka je učešće grada, što ukupno iznosi 34.000 bez PDV-a, s tim što je ovaj projekat oslobođen plaćanja PDV-a. Znači, ukupna vrijednost bi bila oko 40.000 konvertibilnih maraka. Kao što ste čuli, velika zahvalnost upravi hidroelektrane na Trebišnici, koja je zajedno, naravno, sa svojim radnicima izašla u susret. Smanjili smo troškove ugradnje, tako da, evo, čuli ste, desetak i više dana su radnici radili ovdje, ugradili su rasvjetu, čuli ste da će ovo da bude ne samo biciklička, nego i pješačko-biciklička staza. Mi u gradu Trebinju smo svjesni da tih staza nedostaje i upravo u narednom periodu ćemo nastojati da što više ovakvih i sličnih staza napravimo. Naš plan je da se nastavi ova biciklička staza prema Lastvi, shodno našim mogućnostima i naravno shodno i donatorskim sredstvima ćemo gledati da to uradimo u skorije vrijeme. Ovo sada smo obišli radove koji nisu još završeni i upravo narednih dana očekujemo da se uključi i komunalno preduzeće, Naša ekologija, Bezbjednost, Dobrovoljna vatrogasna društva, da svi uzmu još učešća, da opet zajedno sa hidroelektranama na Trebišnici odradimo još nešto na ovom podizu kako bi smanjili troškove i nadam se upravo da će da bude na zadovoljstvo svih biciklista, pješaka. Evo, danas smo i čuli od predstavnika bicikličkog kluba Vuči zub da su oni već prolazili kroz ovu dionicu, da im to dosta znači i upravo se nadam da će ova rasvjeta da bude i tekako značajna i da grad Trebinje nastavi sa ovakvim sličnim projektima u narednom periodu. Rađena je znači rasvjeta tunela, tunel je družine 370 metara i ugrađeno je ukupno, projektom je predviđeno ukupno 47 rasvjetnih tijela led rasvjete. Također na prilazu tunela sa južne strane i izlazu tunela sa sjeverne strane ugrađeni su reflektori, a također je i onaj ugrađeno 350 kubika tampona na prilaznoj saobraćajnici i na izlaznoj saobraćajnici tunela, kao i kroz sami tunel, tako da je, da kažemo, ovaj tunel konačno osvjetljen i urađena je jedna zadovoljavajuća staza gdje mogu biciklisti sada da se kreću neometano. Samo je naš ljudski resursi su bili od hidroelektrana i odnosno radovi koji su ovdje obavljeni, to su hidroelektrane obavljene. Ovo se radilo otprilike oko 20 dana do 25 dana, punih 25 dana radilo. Radilo je otprilike 10-15 ljudi je bilo zajedno sa majstor, montirači i inženjer. Evo, ovo je jedna kruna radova u ovome dijelu staze prema Mičevcu, znate da je očišćeno, tako da u krajnjem nekoj distanci ova staza treba da ide skroz do Jasine. Mi u planarskom društvu zovemo bicikličko-pješačka staza. Još jedan benefit, tako da kažem, grada Trebinja, odnosno projekta Via Dinarica, jer je sam projekat nastavljen na platformu Via Dinarike. Tako da, eto, nadamo se da će nastaviti se radovi prema samoj Jazini i da će se ova staza uskoro u kompletnom svome kapacitetu vrstiti u jedan veliki turistički proizvod u gradu Trebinju. U Republici Srpskoj virus korona danas je potvrđen kod još 38 osoba, a izvršeno je testiranje 347 laboratorijskih uzoraka. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. Na graničnim prelazima Gradiška, Donja Gradina, Izačić i Velika Kladuša sa Hrvatskom i Deleuša sa Crnom Gorom pojačana je frekvencija vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine. Iz Automoto Saveza Republike Srpske je saopšteno da na ostalim graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. U trebinjskom naselju Gorica zapaljen je autobus firme Aleksić Bus, vlasništvo Trebinca Veselina Aleksića.
Na vozilu je pričinjena materijalna šteta, a pukom srećom vlasnici su primijetili požar na vozilu, pa autobus nije u cijelosti izgorio. Vozilo je, kako saznajemo, posuto zapaljivom tečnošću ispred porodične kuće Aleksića u ulici Draga Perovića u Gorici. Policija je obavila uviđaj. Bilečki vatrogasci imali su još jednu tešku noć. Ekipe na terenu uspjele su tokom noći da ugase požar koji se širio prema stambenim objektima u selu Davidovići. Požar u Mirilovićima i dalje je aktivan. Požar u Mirilovićima širi se prema planini Viduša i Rogošini. Teren je nepristupačan, čekamo da se požarna linija spusti u pristupačniji rejon. Ako se počne primicati naseljenom dijelu sela, mi ćemo odmah intervenisati, kaže starješina teritorijalne vatrogasno-spasilačke jedinice Radomir Radmilović. Požar u Pilatovcima ne ugrožava naseljeno područje. Pratimo situaciju u ovom pograničnom selu. Ako bude potrebno, odmah ćemo izaći na teren. Mještani se dobro bore i zaustavljaju širenje požarne linije, kaže Radmilović. Iz javnog preduzeća Vodovoda Bileća obavještavaju potrošača koji se snabdijevaju sa Kovničkog voda da će danas 10. avgusta od 23 časa do sutra u 11 časova doći do prekida u vodosnabdijevanju. Do prekida će doći zbog rekonstrukcija na vodovodnoj mreži. Juče je na otvorenim sportskim terenima u Gacku carovao basket. Od popodneva pa sve do noći sa 9 ekipa takmičilo se za titulu najboljeg u basketu 3x3. Najviše spretnosti i sportskog umijeća pokazala je ekipa Istočna Hercegovina, koja je u finalu savladala tim Tehno Metal iz Navesinja. Pobjednik je osvojio nagradu od 1000 maraka, dok je drugoplasirana ekipa dobila ček od 500 konvertibilnih maraka. Trebinjac Marko Rikalo, član pobjedničkog tima, je košarkaš sa međunarodnim iskustvom i reprezentativac. Ne otkriva mnogo planove za predstojeći period jer su pregovori u toku, mada ističe da je izvjesno da će ići negdje u inostranstvo. Nekadašnji kapiten Tuzlanske Sloge ističe da njegova ekipa igra basket već treću godinu i da se ta uigranost osjeti pod košem, a često bude i presudna. Ekipe su pokazale borbenost i požrtvovanje, ali se tokom cijelog turnira zadržala dobra sportska atmosfera i fair play. Svečanim koncertom u Bašti Platani završen je treći internacionalni festival klasične muzike Music and More Summer Fest. Na programu su bile Vivaldijevi Ljeto i zima iz 4 godišnja doba. Dirigent je bio Dorian Kailhak, pianista i šef dirigent Kamerate Franconije i Vogtland Filharmonije u Njemačkoj, a nastupilo je 13 solista svjetskog renomea iz Sjedinjenih Američkih Država i evropskih zemalja. Festival je održan pod pokroviteljstvom grada Trebinja. U Beogradu je počela tribina o temi Inckov zakon, kraj Srpske ili raspad Bosne i Hercegovine, na kojoj učestvuje i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Dodik je poručio da je uvjeren u postojanje Republike Srpske, da je Bosna i Hercegovina eksperiment međunarodne zajednice i da ona nikada nije bila rezultat dogovora svih strana. Milan junior kamp počeo je danas u Trebinju i trajaće do nedjelje. Ovaj petodnevni kamp za mlade fudbalere okuplja djecu do 15 godina sa područja jugoistočne Europe. Svjetski fudbalski velikan ekipa Milana od danas na fudbalskom terenu u Policama organizuje petodnevni kamp za mlade fudbalere djecu do 15 godina sa područja ovog dijela Balkanskog poluostrava. Došao sam zato što je u Trebinju sunčano, jako je lijepo i treba sam da se klubom dijene pripreme, ali su otkazane pa sam došao ovdje. Kako ti se čini, tu su treneri iz Milana, od kakve očekuješ ovdje rad i druženje? Super. A koji fudbaler bi volio da budeš? Imaš neki uzor u tom velikom klubu? Ne. Ne. A na kojoj poziciji ti igraš? Desno nazad. Desno nazad. Odakle dolaziš? Dolazim iz Zrenjanina. Bio je dogovor da mi daješ kartu. Ne, u FK Sporta. Hvala. Želim samo da poboljšam svoju tehniku sa loptom i to je to. Neko druženje sa prijateljima, da. Sa odred 50-ak. Da, to jedno čekam da se svi upoznamo i da se družimo. Nas ovdje u Trebinju kad vidimo ovoliko dječaka koji su došli zbog fudbala, da kažem, zbog jednog velikog kluba AS Milana da učestvuju na petodnevnom kampu gdje ćemo svakodnevno raditi dva puta, gdje će dječica imati normalno i taj društveni život, znači imat će animacijski taj dio,
tako da mislim da ćemo se lijepo zabaviti i družiti, a Boga mi raditi ovih 5-6 dana ovdje u Trebinju, da će djeca biti zadovoljna, da će Italijani biti zadovoljni prikazanim, to jest da će neko od tih dječaka naredne godine otići do Milana, da se okuša sa dječacima iz njihove akademije i normalno svi najbolji dječaci iz svijeta koji su prepoznati na kampovima Milana. Koja godišta su ovdje, koliko je njih, su svi iz Trebinja? Ovdje imamo dječake znači od 6 do 15 godina, nisu svi iz Trebinja, znači imamo iz cijele regije, znači BiH, Crna Gora, Srbija, Hrvatska, imamo 58 dječaka na kampu, tako da zadovoljan sam odzivom s obzirom na situaciju koja je bila u prethodne godine, tako da sa ovim smirivanjem nadam se iduće godine da će biti više i svake godine, tako da mislim da će ovo preći u neku tradiciju. Organizaciju ovog kampa koji je do sada iznjedrio mnoga fudbalska imena koja igra značajnu ulogu u svjetskom fudbalu, tehnički je podržao fudbalski klub Leotars koji je službeni partner Milan Junior kampa. Meteoalarm je za danas izdao narandžasto upozorenje za područje Mostara, Trebinja, Sarajeva i Foče zbog izuzetno visoke dnevne temperature vazduha. Na području Mostara danas su očekivane temperature vazduha od 38 stepeni Celzijusa, a za područje Trebinja, Sarajeva i Foče oko 35 stepeni. Narandžasto upozorenje znači da je vrijeme opasno, te da je potreban oprez jer su mogući šteta i ljudske žrtve. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Danas do kraja dana i dalje uglavnom vedro, sunčano i veoma toplo uz malu dnevnu oblačnost, lokalno i vruće. Vjetar slab i promjenljiv tokom dana do umjeren sjevernih smjerova, a uveče u slabljenju. Najviša dnevna temperatura vazduha od 29 do 35, na jugu oko 38 stepeni. Sutra ujutru uglavnom vedro uz malu dnevnu oblačnost, tokom dana promjenljivo, dijelom sunčano i veoma toplo, lokalno i vruće, dok će poslije podne i uveče postojati uslovi za lokalnu kišu, pljusak i grmljavinu od centralnih predjela ka jugoistoku i jugu. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova, minimalna jutarnja temperatura vazduha do 23 stepena, najviša dnevna temperatura vazduha do 37 stepeni. Bilo je to sve u vijestima za danas. Ostanite uz program Herceg televizije.